Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate Vesti Marša, prve na početku ove sedmice. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su ukratko najvažnije teme za ovaj ponedeljak. Dačić poručio nesvrstanima, ostanite dosledni u nepriznavanju Kosova. Vučić i Dačić sutra na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku. Vuk Jeremić, jedini kandidat vredan pohvala, piše Wall Street Journal. Nagli porast broja izbjeglica koji stižu u Grčku. Skupština regionalne privredne komore Valjevo donela odluku o pristupanju jedinstvenom komorskom sistemu. Ovo su vesti Marša. Srbija, braneći svoj suverenitet i teritorijalni integritet, principijelno brani međunarodno pravo i najviši autoritet Saveta bezbednosti na planu očuvanja međunarodnog mira i bezbednosti, poručuje šef diplomatije Ivica Dačić u Venecueli. Potpredsjednik vlade Srbije, ministar spoljnih poslova, apelovao je na države članice pokreta nesvrstanih zemalja da, uprkos pritiscima da priznaju kosovsku nezavisnost, ostanu dosledne u odbrani normi međunarodnog pravnog poretka. Apelujemo na vas da i pored toga ostanete dosledni u odbrani normi međunarodnog pravnog poretka kada je reč o nepriznavanju jednostrano proglašene nezavisnosti naše južne pokrajine i njenih unilateralnih pokušaja da ostvari članstvo u međunarodnim organizacijama poput prošlogodišnjeg zahteva za prijem u UNESCO, koji zahvaljujući našim prijateljima širom sveta od Afrike do Latinske Amerike nije prihvaćen, rekao je Dačić. Ministar je izjavio da je Srbija svesna toga da su mnoge zemlje članice tog pokreta izložene raznovrsnim pritiscima da priznaju nezavisnost Kosova i zahvalio onima koji su, kako je rekao, ostali dosledni principima vladavine prava u međunarodnim okvirima, ne priznajući jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova. Dačić je, obraćajući se učesnicima 17. samita pokreta nesvrstanih zemalja u Venecueli, podsjetio da je jednostrano proglašenje kosovske nezavisnosti izvršeno suprotno povelji Ujedinjenih nacija, Helsinškom završnom aktu i rezoluciji Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244, koja garantuje teritorijalni integritet Srbije. Poručio je da je spremnost i posvećenost Srbije da rešava pitanje Kosova i Metohije mirnim sredstvima odraz naše snage, a ne slabosti. Dijalog pod okriljem Evropske unije pokazao je prevashodno da ima cilj da obezbedi uslove i olakša svakodnevni život ljudi u pokrajini, a posebno da se pronađu odgovori na probleme sa kojima se suočavaju Srbi i drugo nealbansko stanovništvo. Dačić je istakao da današnji svet više nije isti kao onaj u kome je pokret nesvrstanih rođen. U Njujorku sutra počinje 71. zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija na kojem će srpsku delegaciju predvoditi predsjednik vlade Aleksandar Vučić. Kako je saopštilo Ministarstvo spoljnih poslova, u delegaciji će biti i potpredsjednik vlade Srbije, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, koji će tokom zasedanja koje traje do 26. septembra učestvovati na brojnim skupovima i to će biti prilika da se predstave stavovi Srbije u vezi sa ključnim pitanjima od međunarodnog značaja. Šef srpske diplomatije učestvovaće između ostalog na samitu Ujedinjenih nacija o izbjeglicama i migrantima 19. septembra, kao i na više skupova regionalnog formata, uključujući radni sastanak Ministarstva inostranih poslova Zapadnog Balkana sa komesarom Evropske unije za susedsku politiku i pregovore o proširenju Johannesom Hanom i ministarske sastanke procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi i centralnoevropske inicijative. U kontekstu predsedavanja Srbije Organizacijom za crnomorsku ekonomsku saradnju, ministar Dačić će biti domaćin neformalnog sastanka Saveta ministara inostranih poslova zemalja članica ove organizacije 23. septembra. Kao član trojke OEBS-a učestvovaće i na događaju na visokom nivou koji organizuje ministar inostranih poslova Nemačke Frank-Walter Steinmeier u svojstvu predsedavajućeg OEBS-om, na temu snaga civilnog upravljanja krizama, jačanje kapaciteta OEBS-a kao regionalne organizacije po osnovu glave 8 povelje Ujedinjenih nacija. Susreti će, kako se navode, biti iskorišćeni za prezentaciju ključnih spoljnopolitičkih prioriteta Republike Srbije, posebno onih na planu evropskih integracija i odbrane suvereniteta i teritorijalnog integriteta zemlje i nacionalnih interesa u vezi sa pitanjem Kosova i Metohije. Najbolji izbor za reforme u Ujedinjenim nacijama je srpski kandidat za generalnog sekretara Vuk Jeremić, ocenjuje Wall Street Journal. List podsjeća da je Jeremić zauzeo treće mjesto na neformalnom glasanju i vidi ga kao jedinog kandidata vrednog pohvale u ovom miksu.
Kako se navodi na listi kandidata za naslednika Ban Ki-muna se ističe favorit Vladimira Putina i doživotni socijalista koji je zloupotrebio globalnu humanitarnu organizaciju, time misleći na bivšeg premijera Portugala Antonija Gutereša. Također, mnogo se govori o tome da bi sljedeći generalni sekretar trebalo da bude žena, ali se ističe da Bugarka Irina Bokova i Argentinka Suzana Malkora ne mogu da steknu dovoljnu podršku, iako ih favorizuju ruski, odnosno američki establishment. To ostavlja bivšeg srpskog šefa diplomatije Vuka Jeremića, koji je u neformalnom glasanju zauzeo treće mesto kao jedinog kandidata vrednog pohvale u ovom miksu. On ima 41 godinu, školovan je na Harvardu, mlad je, ali je bio lider u društvenom pokretu koji je pomogao u rušenju diktature Slobodana Miloševića. Radio je u prozapadnoj vlasti Borisa Tadića, koji se 2010. godine izvinio zbog masakra u Srebrenici, navodi Wall Street Journal. List piše da Jeremić razume da bi njegov prvi posao na mestu generalnog sekretara trebalo da bude kontrolisanje birokratije Ujedinjenih nacija i sprečavanje korupcije koja je zavladala u vreme Kofi Anana. Neimenovane diplomate istakle su da Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija ima za cilj da preporuči kandidata Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija do oktobra. Pet stalnih članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija sa pravom veta, Sjedinjene Američke Države, Rusije, Velika Britanija, Kina i Francuska, moraju na kraju da postignu saglasnost o kandidatu za generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, navodi Reuters. Ministar za socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je da su on i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović predložili premijeru Aleksandru Vučiću da se ojačaju granice zbog priliva migranata, ali da će konačnu odluku o tome doneti Vučić. Vulin je posle konferencije izazovi pristupanja Republike Srbije Evropskoj uniji u izjavi novinarima rekao da bi se ojačavanjem granica smanjio pritisak na vojsku i policiju, napomenuvši da Vučić ne deli uvek iste stavove sa njim i Stefanovićem, ali da je vrlo zabrinut za sve što se dešava. On je rekao da nije bitno da li Srbija veruje u prepreke i barijere, već je bitno u šta veruje Evropska unija. U šta budu verovali oni, verovaćemo i mi, kazao je Vulin i dodao da se od zemalja Evropske unije očekuje jedinstveno rešenje za migrantsku krizu i da Srbija prihvata svaku zajedničku politiku. Vulin je naveo da Srbija ima kapacitete za prijem oko 6.000 migranata koji su vrlo blizu popunjenosti, pa treba pripremiti odgovarajuća rešenja. Svaki migrant, prema njegovim rečima, ima pravo da zatraži azil u Srbiji, ali da gotovo niko ne želi da to iskoristi, jer bi u tom slučaju izgubio pravo da traži azil u nekoj od zemalja Evropske unije. Mi ćemo ih vraćati ili u zemlje porekla ili odande odakle su došli, kazao je Vulin i dodao da Srbija mora da se ponaša kao i druge zemlje. Ministar je naveo i da treba očekivati nova zakonska rešenja jer su postojeća doneta u trenutku kada je u Srbiju godišnje ulazilo 10 migranata. I potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas u Novom Sadu da je zajedno sa ministrom Aleksandrom Vulinom, koji je koordinator grupe za migraciju u Vladi Srbije, premijeru Vučiću predložio da se posebnim merama ojačaju granice Srbije kako bi se sprečio masovni ilegalni prelazak migranata. Situacija se komplikuje zato što u Srbiju, za razliku kada nam je u prethodnom periodu najveći broj migranata dolazio iz Sirije, koji su u najvećem gdje broj bili toliko mirni da je, da kažem, kriminalna statistika maltene nije postojala za prolazak preko miliona ljudi, da kažem, te grupe kroz našu teritoriju. Mi sada imamo situaciju da se na teritoriji Republike Srbije nalazi između 6 i 7 hiljada migranata, da su oni najvećim dijelom smešteni u naše centre, ali da naravno jedan deo to izbegava boraveći u parkovima, centrima, gradovi i tako dalje. I jedan deo ljudi, imali smo takvu situaciju u Šidu, je bio izvršilac krivičnih dela. To je novina zato što migranti ranije nisu pravili takvu vrstu problema u Republici Srbiji. Sada smo imali pljačku prodavnicama, imali smo, da kažem, uznemiravanje građana i uopšte, ja čak i kada vidim i kada ne postoji direktno izvršenje krivičnih dela, da postoji jedna vrsta uznemirenosti građana zbog senzacije da im je možda ugrožena bezbednost. I mi smo naravno reagovali povećanim brojem pripadnika policije na tim mestima, ali naravno i merama koje preduzimamo ne samo na tim tačkama, već i zaštiti naše državne granice. Zamenica predsjednika Socijalističke partije Srbije Slavica Đukić-Dejanović smatra da će ova vlada trajati pun mandat i da nema nagoveštaja za njenu rekonstrukciju. Komentarišući izjavu premijera da je želeo još jednu ili dve promjene prilikom formiranja nove vlade, ali da iz različitih političkih razloga to nije mogao da sprovede u delo, ona kaže da to ne znači nagoveštaj rekonstrukciji. Na pitanje o podelama u Socijalističkoj partiji Srbije, o čemu spekulišu mediji, kaže da toga kod socijalista nema,
da te podele i postoje samo u medijima, ali da se na sednicama zvaničnih organa može videti apsolutno jedinstvo oko pozicije Ivice Dačića kao nesumnjivog lidera i oko politike koju SPS vodi i tvrdi da tu nema razlika. Premijer je prilično jasan u svojim formulacijama. To što je rekao, to znači upravo to. Razmišljao je možda da još neki ministri budu zamenjeni, ali politička volja većine u Srpskoj naprednoj stranci je bila protiv toga i sigurno je da on uvažava i stav svojih stranačkih kolega. On je to rekao i to znači to. I ja ne mislim da je to nagoveštaj neke nove vlade, naprotiv, ja mislim da će ova vlada trajati pun mandat. Broj migranata koji je stigao u Grčku naglo se povećao. Ovaj vikend je u tu zemlju iz Turske stiglo najmanje 374 ljudi, objavile su grčke vlasti. Razlozi povećanja broja dolazaka nisu jasni. Lokalni mediji nagađaju da su krijumčari povećali njihov broj uoči prognoza o lošem vremenu. Priliv izbjeglica u Grčku pao je u proseku na manje od 50 dnevno, pošto su Evropska unija i Turska primenile sporazum o izbjeglicama. Migrantima koji se iskrcaju na Grčka ostrva nije dopušten prolaz do kopna. Umjesto toga oni moraju da čekaju nekoliko mjeseci dok im ne budu obrađeni zahtjevi za avion ili im u suprotnom preti deportacija nazad u Tursku. Centri za prihvat migranata na grčkim ostrvima prepunjeni su sa ukupno 12.200 ljudi. Sirijski predsjednik Bašar el-Asad smatra da su vazdušni udari koalicije na čelu sa Sjedinjenim državama na njegove snage na istoku Sirije proteklog vikenda flagrantna američka agresija, navodi AFP. Asad je rekao i da je napad izveden na položaj sirijske vojske blizu Deir el-Zora pokazao povećanu podršku teroristima od onih zemalja koje se suprotstavljaju Siriji, prenosi Reuters. Agencija podsjeća da su Sjedinjene Američke Države izrazile žaljenje zbog incidenta koji je pojačao napetost između Vašingtona i Moskve, koji je glavni saveznik Damaska. Velika Britanija je danas objavila da su i njene trupe učestvovale u vazdušnim napadima u kojima je prema različitim izvorima stradalo između 62 i 90 sirijskih vojnika. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je besmisleno da snage pod kontrolom sirijske vlade jednostrano poštuju primirje, dok ih pritom napadaju ekstremisti koje ne mogu da zaustaju Sjedinjene Američke Države. Jednonedeljni prekid vatre u Siriji bliži se kraju, a kako navodi sirijska vojska, prekid vatre ističe dan nakon vrlo krvavog vikenda. Dogovor o prekidu vatre je stupio na snagu u večernjim satima 12. septembra uz podršku ruskih vojnih snaga sa nadom da će se okončati sirijski petogodišnji sukob, navodi AFP. Nakon samo par dana relativnog primirja, eskalirali su sukobi širom zemlje. Ostanite uz naše vesti jer slede i ove teme. Saznajte šta je sljedeće na programu Tribina koje organizuje Svetoslavska omladinska zajednica Eparhije Valjevske. I kako je proteklo finale seoskih olimpijskih igara u Valjevu. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend.
Karađorđeva 120. Kafe pizzerija Bolero. Jovana Dučića 1. Skupština regionalne privredne komore Valjevo donela je odluku o pristupanju jedinstvenom komorskom sistemu koji će početi da funkcioniše od 1. januara naredne godine. Na 11. sednici Skupštine regionalne privredne komore Valjevo usvojena je odluka o pripajanju ove komore Privrednoj komori Srbije. Odluka je doneta na osnovu Zakona o privrednim komorama i predstavlja prvi korak u postupku pripajanja regionalne privredne komore Privrednoj komori Srbije. Do sada su identičnu odluku donale i brojne druge regionalne privredne komore, a očekuje se da će do početka oktobra svih 16 regionalnih privrednih komora u Srbiji biti u istoj proceduri. Zakon predviđa da regionalne privredne komore završe proces pripajanja Privrednoj komori Srbije do kraja ove godine i da od 1. januara 2017. godine startuje novi jedinstveni komorski sistem. I mislim da je to suština novog zakona o privrednim komorama, da je stvorio realne osnove i pretpostavke za mnogo jače zastupanje interesa privrede pred nadležnim državnim organima u postupku donošenja propisa koji se tiču privrede i mera ekonomske politike, kao i za pretvaranje jedinstvenog komorskog sistema u jedan visoko profesionalan i stručan servis i logistiku privrednicima u svakodnevnom poslovanju. Tu pre svega mislim na značajan instrument kojim je Privrednoj komori Srbije, odnosno komorskom sistemu Srbije, povereno značajno ovlašćenje, ali i obaveza da se izjašnjava o propisima od značaja za privredu, da vrši njihovu analizu, posebno iz ugla uvođenja novih finansijskih opterećenja za privrednike, kao i da vladi dostavlja kvartalne analize sa predlozima i preporukama privrednika, kao i da traži od nadležnih organa izjašnjenje ako je nešto usvojeno u redu, a ako nije usvojeno, zbog čega nije usvojeno. Do sada nismo imali takav sistem. Privrednik će od 1. januara sve za što je morao da putuje u Beograd sada završavati u regionalnoj privrednoj komori Valjevo. Komorski doprinos ostaje obavezujući i plaćaće se jedinstvena članarina na račun Komore Srbije. Taj novac će se raspoređivati regionalnim komorama. Komore se odriču dela svog pravnog subjektiviteta, ostaje im ime, račun i poslovi. Odluku o pristupanju jedinstvenom komorskom sistemu Privrednoj komori Srbije do sada su donele Regionalna privredna komora Novi Sad, Komore Beograda, Kragujevca, Kruševca i Leskovca, kao i Sremska komora. Sa blagoslovom njegovog preosveštenstva, episkopa Valjevskog gospodina Milutina, Svetoslavska omladinska zajednica poziva na tribinu Muzikom do slobode, koja će biti održana utorak 20. septembra ove godine sa početkom u 17. sati, u konferencijskoj sali Višeg javnog tužilaštva. Gost tribine je Slobodan Trkulja, istaknuti muzički umetnik. Slobodan Trkulja, srpski muzičar, instrumentalista, kompozitor i pevač vizantijskog stila, govorit će u utorak 20. septembra na tribini Muzikom do slobode, koja će biti održana u konferencijskoj sali Višeg javnog tužilaštva, a u organizaciji Svetoslavske omladinske zajednice, a sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Milutina. Sutra u 17 časova, malo neobičan termin, da ne bi ljudi pomislili obično u 19, ali u 17 časova je sutra, da će on dolazi iz Novog Sada i pored svih svojih brojnih obaveza i porodičnih i svojih obaveza u Novom Sadu, on, kako se zove, dolazi sutra da ovde kod nas bude gost u Valjevu, najprej u Kazneno popravnom zavodu za maloletnike, da će ujutro održati isto jedan mini koncert njima, a uveče će biti predavanje na temu Muzikom do slobode ovde za javnost. Ali, kažem, naglašavam da je termin u 17 časova, uveče imaju dešavanja i u biblioteci ovde i na drugim mestima, tako da on će biti gost. Rekao sam, tema je Muzikom do slobode. On je već pre 7 godina bio gost u Valjevu, dva puta,
odnosno praktično tri puta sa koncertom. Tada smo, kada smo počeli s ovim tribinama, on je bio jedan od prvih gostiju. Bio je tada zajedno sa Vladetom Jerotićem i Aleksandrom Grajšekom, a posle toga bio i sam i održao jedan koncert dobrotvorni za izgradnju, za obnovu hrama Pokrova Presvete Bogorodice pre 7 godina u Domu kulture. Tako da tada je bilo veliko interesovanje za njega. Ono što se manje zna o Trkulji jeste činjenica da se bavi organizacijom koncerata za decu, te je planirano da jedan takav koncert bude održan ispred hrama Hristovog Vaskrsenja u Valjevu. Ekipa AIVA pobedila je na finalnom takmičenju Izađi mi na teglu Valjevu, gde su među 20 ekipa u oštroj konkurenciji odneli ubedljivu pobedu. Karavan je dobio 7. finalistu koji će se u velikom finalu na Zlatiboru boriti za titulu najboljeg AIVAR majstora u Srbiji za 2016. godinu. Saopšteno je iz organizacija Bašta Mašta, koji je organizator takmičenja. U izuzetno jakoj konkurenciji drugo mesto osvojila ekipa Etno udruženje Brankovina, dok je treće mesto pripalo ekipi javno-komunalnog preduzeća Vidrak. Pobednici su osvojili Mini Elektrik Štednjak, drugoplasirana ekipa Posuđe Metalac, dok je treća nagrada bila Mali kućni aparat. A više od 1200 takmičara iz svih krajeva Srbije boravilo je u Valjevu na finalu seoskih olimpijskih igara. U finalu Velike sportske republičke manifestacije Seoske olimpijske igre u Valjevu se okupilo oko 1200 takmičara iz svih krajeva Srbije. Oni su se takmičili u 25 sportskih disciplina na terenima Košarkaškog kluba Student, prve osnovne škole u hali sportova, na stadionu na Petom puku i strelištu u Zvratimljenim gradovima. Obraćajući se prisutima, gradonačelnik Slobodan Gvozdenović je istakao da je Srbija u Valjevu i da želi, pored dobrih rezultata učesnicima, da Valjevo i Srbija postanu mesta za život srećnih ljudi. Želim vam uspešno takmičenje i želim vam da pobedite, ali nemoguće da svi pobedite. Neka bude po onoj staroj olimpijskoj deviziji, važno je učestvovati, a ne pobediti, jer olimpijske igre su nešto što ima posebno značenje, pa čak i u staroj Grčkoj svesni ste da za vreme olimpijade su prestali svi ratovi. Želimo da i u ovoj zemlji prestanu svi ratovi, ratovi pre svega između nas, i želimo da ovu zemlju gradimo i projektujemo tako da u budućnosti ovde žive srećni ljudi. Predsednik Saveza za rekreativni sport Republike Srbije, profesor dr. Predrag Gavrilović, pohvalio je grad Valjevo kao organizatora finala i dodao da seoski i rekreativni sport u buduće moraju imati značajnije mesto u društvu. Ta manifestacija je namenjena prvenstveno seoskim sredinama i mi u osnovnom nivou takmičenja, što za nas i jeste najvažnije, imamo između 30 i 50 hiljada učesnika. Ovo što vidite danas, to je završetak te manifestacije, znači finalna manifestacija koja služi da ljudi imaju utisak da se nalaze u jednom sistemu takmičenja. Organizacioni odbori i volonteri potrudili su se da više od 1000 takmičara snađe se i dobro osjeća u Valjevu, koje se nakon dugog niza godina uključilo u ovu manifestaciju. Za ove 2 godine koliko sam ja se u ovom programu, ljudi na selu vole, obožavaju da se bave sportom i to im je jedan vid zabave, to im je praznik. Taj dan kad je kod njih takmičenje, to je kod njih malte ne praznik u selu. Seoske olimpijske igre imaju dugu tradiciju. Ovo takmičenje održava se još od 1974. godine sa prevashodnim ciljem da se populaciji u seoskim sredinama pruži prilika da se organizovano bave sportskim disciplinama. Ove godine kroz kvalifikaciona takmičenja seoskih olimpijskih igara u selima Republike Srbije prošlo je više desetina hiljada učesnika. O
od sportskih vesti dana izvemo. Novak Đoković i dalje je prvi igrač sveta, najbolje plasirana srpska teniserka i dalje Ana Ivanović. Košarkaški klub Crvena zvezda predstavio je tim za novu sezonu. Završene su paraolimpijske igre u Riju. Srbija je osvojila 9 medalja. Najbolji teniser sveta Novak Đoković i ovog ponedeljka čvrsto drži prvo mesto na ATP listi, trenutno sa 4695 bodova, više od drugoplasiranog Endija Mareja. Kada su u pitanju ostali srpski teniseri, Viktor Trojicki je ostao na 33. poziciji, dok je Dušan Lajović 73. igrač sveta. Srpska teniserka Ana Ivanović, uprkos tome što trenutno ne igra, ostvarila je napredak za jednu poziciju na WTA listi i trenutno je 30. dok je Jelena Janković ostala na 37. poziciji. Aleksandra Krunić je 136. Ivana Jorović 145. Bojana Jovanovski 179. Ivana Jakšić 181. i Nina Stojanović 191. Trener košarkaša Crvene zvezde Dejan Radonjić izjavio je danas da je prioritet za narednu sezonu odbrana titula u ABA ligi, ali da će to biti izuzetno teško zbog činjenice da je liga jača, kao i zbog obaveza u Euroligi. CDVita ima ozbiljnu ekipu, mega veliki potencijal, Partizan ima dobro sastavljen tim, tu je i MZT, plus naše obaveze u nikad jačoj Euroligi, rekao je Radonjić na predstavljanju tima za narednu sezonu. On je dodao da je veoma zadovoljan kako je ekipa radila tokom priprema i poručio da se nada što skorijem pojačanju na poziciji centra. Zvezda sezonu počinje utakmicu protiv MZT-a 30. septembra u Pioniru. Paraolimpijske igre u Rio de Janeiro 15. po redu svečano su zatvorene, a Srbija je ostvarila sjajan rezultat od rekordnih 9 medalja i završila na 31. mestu. Srpski tim osvojio je 3 zlata, 2 srebra i 4 bronze. A što se vremenskih prilika tiče, prognostičari kažu oblačno vreme sa kišom i narednih dana, temperature oko 20 stepeni. Sledi detaljnija prognoza vremena. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u utorak očekuje pretežno oblačno i svežije vreme sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Ponegde se očekuje veća količina padavina, naročito tokom jutra. Posle podne i uveče u severnim i zapadnim predelima prestanak padavina i smanjenje oblačnosti. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 11 do 17, maksimalna dnevna od 15 do 21 stepen. Narednih dana jutra će biti sveža, ponegde sa maglom i niskom oblačnošću. Tokom dana promenljivo oblačno i relativno sveže, uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Jedino se još tokom srede na jugu očekuje slaba kiša. Maksimalna temperatura tokom srede i četvrtka od 16 do 22 stepena. U petak i subotu temperatura u većini predela oko 20 stepeni. U subotu tokom dana jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljevinom. Pogledajte još jednom koje teme su obeležile dan za nama. Dačić poručuje nesvrstanima, ostanite dosledni u nepriznavanju Kosova. Vučić i Dačić sutra na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku. Vuk Jeremić jedini je kandidat vredan pohvale, piše Wall Street Journal. Nagli porast broja izbjeglica koje stižu u Grčku. Skupština regionalne privredne komore Valjevo donala odluku o pristupanju jedinstvenom komorskom sistemu. Novak Đoković i dalje prvi igrač sveta, najbolje plasirana srpska teniserka Ana Ivanović. Oblačno vreme sa kišom i narednih dana, temperature oko 20 stepeni. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas u našoj prvoj informativnoj emisiji. Budite i dalje uz program Televizije Marš. Vidimo se i u Infaktu sa opširnim gradskim pričama. Do tada, prijatno.